Konkurs za finansijsku podršku održavanja tradicionalnih manifestacija raspisalo je resorno pokrajinsko ministarstvo. Naglašavamo resorno, jer su predmet konkursa manifestacije privredne i turističke koje su u vezi sa poljoprivrednom proizvodnjom, manifestacije koje neguju različitost etničkih zajednica, tradiciju vezanu za selo i poljoprivrednu proizvodnju i održavaju se u ovoj godini. Za tu svrhu je izdvojeno 7 miliona dinara. Iako je trajanje konkursa ograničeno do 19. novembra, on će zapravo važiti dok se sredstva ne podele, odnosno potroše, pa organizatori treba da požure. U ovom slučaju jeste po onoj narodnoj ko pre devojci, tome i devojka, no neće pare dobiti svi. Vrednovaće se više stvari, od značaja manifestacije, njene stalnosti i mogućnosti brendiranja i još što šta. Pravo učešće na konkursu imaju udruženja građana koja su u vezi sa poljoprivrednom proizvodnjom, znači udruženja voćara, vinogradara, vinara, povrtara i poljoprivrednika, ribolovačka udruženja, ekološka udruženja, udruženja žena na selu i etno udruženja sa samo jednim ograničavajućim faktorom, a to je da su sa područja autonomne pokrajine Vojvodine. U Inđijskoj opštini se godišnje održi nemali broj manifestacija, baš ovog tipa, preko 20. Bar dve trećine, ako ne i više, ispunjava sve zadate kriterijume. Stižu i nove, poput Beška festa narednog vikenda. I pored toga što i pored krize postoji nemali broj sponzora, što je tu opštinska turistička organizacija uvek spremna da pritekne u pomoć, što i opština staje iza dobrog dela ovih priredbi, novca nikada dosta. Zato treba iskoristiti poziv Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i konkurisati za ova sredstva. Neće svi dobiti, ali kako ono narod kaže, dok dete ne zaplače,